Lijep pozdrav, ja sam Borna iz Auto Zubaka. Ovo je Volkswagen Taygo 2024. godina u live opremi i metalik sivoj boji s 1.0 benzinskim motorom snage 81 kW, odnosno 110 konjskih snaga. A nešto što bih izdvojila od opreme su prednja istražna LED svjetla, svjetla za maglu, prednje istražni parking senzore, kameru za vožnju natrag, aluminijske naplatke 16 cula, uzdužne krovne nosače, i električno preklopive i grijane retrovizore. A u unutrašnjosti ima kožni multifunkcionalni upravljač, digitalni kokpit, 8-inčni dodirni ekran s Apple CarPlayom i Android Autom, automatski dvozonski klima uređaj, dva USB-C priključka, naslon za ruku, sjedala podesiva po visini i s funkcijom grijanja. A straga izgleda ovako. Gdje imamo i dva USB-C priključka i stražnja klupa je preklopiva. U prtljažniku imamo rezervni kutač. A ukoliko želite saznati više informacija o vozilu i načinima financiranja, slobodno nam se obratite u najbližoj poslovnici Auto Zubaka ili nas kontaktirajte na broj 0800 54 32.